Obilne kiše koje padaju tri navrata u toku dana onemogućavaju normalno funkcionisanje mještana Joševa. Slika puta u kojem žive porodice Jeremić i Marković na najbolji način pokazuje trenutnu situaciju. Ništa bolje nije ni u ostalim dijelovima sela, kažu mještani, koje pljusak nije zaobišao ni danas u popodnevnim satima. Neki pet zahtjeva je predavano za neki desetak puteva još te koji su oštećeni. Od ti deset puteva sanirano je samo dva puta što kada je malo poremljato, valjano nije. Voda je odnova opet, juče je završila najgore i što kaže u dva navrata, ovo je oštećeno, ja sam odmah juče zvao krizni štab, čuo sam za ovo, obavestio, zvao i jutro, zvao sam i rekao, kaže doće neko, ne dolazi niko. Bio sam u direkciji prije 5 dana i u vezi isto ovoga puta i ovi ostali što su bili 10 puteva prijavljeni, kaže nema sredstava, čeka se, kaže iz elementarnih nepogoda, kad bude stigo, mi ćemo raditi, mi tim ne radi se ništa. 5. juna na ovom prostoru došlo je do malog odrona, pa su meštani odmah reagovali, a nakon dolaska Komisije za elementarne nepogode, zapisnik je prosleđen saobraćajnoj inspekciji. Posle mjesec dana inspekcija je došla, saobraćajna inspekcija je došla, jedan gospodin i gospođa. Gospođa je došla s velikim štiklama, kada je pošla u Beograd na trga, ne ovdje, nije mogla izaći fotografije. Ovaj dečko što je dobio sa njom to sve fotograficu, znači prošlo je mjesec dana, čak je on rekao da ovo možda zabrani put prolaz. Ništa nisu reagovali, znači mjesec dana kod inspekcije izlazila, ništa nisu reagovali i da to jučer sada do kraja čuo skroz. Evo, imam i zapisni sve ovo, to je predato njima. Jeste vi zvali sinoć nekoga i šta vam kaže? Ja nisam zvao, zvao je predsjednik mjesne zajednice, ja sam ga zvao, pošto sam ja član komisije u mjesnoj zajednici, zvao je on i sinoć i jutros, niko ništa ne reagovali. Pa inspekcija, evo tačno kad je mjesec dana, oni ništa nisu reagovali. Znači da su izašli, ovo sanirali i ove malo, ne bi došlo do ovoga. Putevi koji se nalaze u blizini reke Rabac gotovo da nisu prohodni i nakon posljednje kiše šteta u domaćinstvima je ogromna. Ona je jučer, što se kaže, napravila katastrofu. U Rabacu popovila je, što se kaže, u dva navrata, znam koliko hektara zemlje, a puteve uništila totalno. Imamo Simićak tamo kraj što je blizu Rabasa, to je isto presjeko, ovako mora biti i gore da ne moraju da pređu. Imamo put u Rabacu Aslav, to je odnevo, imamo gdje je potonuo put da je došlo do neprohodnosti. I to je sve prijavljeno, slabo direkcija za urbanizam obraća pažnju za rado. Penzioner Vlastimir Marković kaže da gradsko rukovodstvo više od 7 decenija nije učinilo ništa da olakša život meštanima, iako su bezbroj puta pokušavali da ukažu da selo nema ni jedan kvadratni metar asfalta. Asfalt ovaj gore što ide, to je na teritoriji KP Rabas. Ovo ta iza, to je na teritoriji KP Gola Glava. Dakle, ništa. Obratio sam se i ministarstvu saobraćaja. I u julu mjesecu je Saša Stojanović, potpredsjednik stranke SNS, odnosno zamjenik ministarke saobraćaja, poslao 23. jula Valjevu da odrade šta mogu u prošloj godini, a za ovu godinu da nešto planiraju. Ništa nije pipnuto, tak nije ni odgovoreno. Ne bi ovo vama ni govorio da nije su nas toliko ujeli za ličnu dušu. Ja ne trpim samo materijalni gubitak, ja trpim i duševni gubitak. I pitam se, ko ima pravo da meni osposobljava život dalje? A kako osposobljava? Ako prekine se put, kao što je ovaj prekinut, ako se prekine tamo za Markovićem, niti može da dođe kola hitne, mogu dođe kola hitne pomoći, niti ne može dođe vatrogasno vozilo. Ne možemo ni šljivu da izveznemo, sve propadamo načisto zbog nečije nemarnosti, jer u ovo selo nije uloženo, a isti dan su poslali rješenja za porezu i Markovićima i Jeremićima. Maj, jun i jul su prošli sa mnogo problema. Ako se obilne padavine nastave u augustu, 85-godišnjak koji 2 dana ne može da priđe kući neće biti jedini, kažu meštani.